Iako je pandemija virusa korona prošle godine uzrokovala skromno obeležavanje manifestacije Šilopajska panorama, organizatori su upriličili prikazivanje filma Povratak majci zemlji selo Šilopaj u skladu sa epidemiološkim merama. Ove godine manifestacija se tradicionalno održava drugog vikenda po Petrovdanu, tačnije 23., 24. i 25. jula. U nedjelju će akcenat biti stavljen na zadrugarski deo, voćarska zadruga Šilopaj i povrtarska zadruga Davidovica, kao i đačka zadruga Zvono tehničke škole Jovan Žujović, održat će niz radionica na temu sadnje, održavanja, kalemljenja sadnica. Biće zastupljen sportski deo, gastronomski deo, kulturno-umetnički deo i počet ćemo manifestaciju 23. uveče jednim otvaranjem fudbalskog turnira. Također održat ćemo muzičko povečerje pod Rudikom, pod nazivom Zapevamo pesme naše, to uglavnom u izvođenju poznatih interpretatora narodne muzike, i to su pesme Rudničkog kraja i Šovandijskog kraja. Subota je udarni termin za spremanje lovačkog gulaša, tu naši lovci organizuju takmičenje spremanje lovačkog gulaša. Organizaciji Šilopajske panorame učestvuju Turistička organizacija Gornjeg Milanovca, Kulturni centar, Crkvena opština Šilopaj, Mesna zajednica Šilopaj, a sve pod pokroviteljstvom opštine Gornji Milanovac. Ovom prilikom Marjanović upućuje poziv svim sugrađanima da posete manifestaciju koja iz godine u godinu dobija na značaju i kvalitetu.